Ipak bi radije gledali u Pjanića, karakteristično dva koraka nazad, Miralem Pjanić, možda i najbolji čovjek koji najbolji izvodi slobodne udarce u Evropi. Miralem Pjanić, pogledajte kako su Švicarci oprezni. Pjanić, majstore! Fudbalski genije! Poštovani gledalci, ja sam ustao sa svoje komentatorske pozicije i aplaudiram ovom fudbalskom čarobnjaku koji igra za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Allah ti vjera, majstore. Evo ga, Miralem Pjanić, poštovani gledalci, oduševio je fudbalski svijet. Još jednom, ja ne znam, može li bolje? Ne može, vjerujte mi. Paučina je skinuta. Ovdje baš kao protiv Luksemburga, ovo je još ljepše, još efektnije, ali ne, ne, nema niko. Ako je nekada bio Juninho, ovaj je Juninho na kvadrat, fudbalski as, fudbalski čarobnjak iz zemlje Bosne i Hercegovine.